120 sekundi. Televizije Banat. Dobar dan, moje ime je Danijela Koreć, ovo su vesti za 11. mart. U Srbiji je novi koronavirus potvrđen kod još 7 osoba, što je ukupno 12 obolelih. Od 7 novo obolelih, 4 je u Nišu. 2 osobe su smeštene na kliniku za infektivne i tropske bolesti Kliničkog centra Srbije, gde je sada ukupno 6 pacijenata, a jedna je od novo obolelih u Novom Sadu. Kako je u 8 sati saopštilo Ministarstvo zdravlja Srbije u saopštenju na sajtu covid19.rs, od posljednjeg izveštaja, sinoć u 18 do jutros u 8 časova, testirani su uzorci 13 osoba. Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo obaveštava građane koji žive na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine da su otvorene telefonske linije preko kojih je moguće dobiti sve stručne i proverene informacije u vezi sa ličnim postupcima i medicinskim procedurama vezanim za sumnju na postojanje infekcije virusom COVID-19. Brojevi telefona dostupni su na sajtu www.zdravstvo.vojvodina.gov.rs. Gradonačelnica Vršca raspisala je oglas za davanje u zakup i na korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji grada Vršca. Uvid u dokumentaciju moguće je radnim danima od 10 do 15 časova, a obilazak zemljišta organizovan je danas i sutra prema planu objavljenom na internet portalu grada. Rok za podnošenje dokumentacije za prijavu je 17. mart do 15 časova, a javna licitacija održat će se 20. marta. Komisija za izbor najboljih studenata sa teritorije opštine Plandište utvrdila je predlog liste kandidata za dodelu novčane pomoći. Predlog liste objavljen je na oglasnoj tabli i zvaničnoj internet prezentaciji opštine Plandište 6. marta, a kandidati imaju pravo prigovora u roku od 8 dana od dana objavljivanja. Manifestacija Prolećno cirkuliranje biće održana od 13 časova u Vršcu, Zrenjaninu, Pančevu, Temišvaru i Kikindi. Program će se odvijati pod nazivom U susret proleću. Kulturni centar Vršac organizuje izložbu pod nazivom Talasi i maštanje autora Baneta Jelića i Snežane Đorđević u Velikoj galeriji večeras od 18 časova. U četvrtak 12. marta sa početkom 18 sati u salonu Gradske biblioteke nastupit će kabare Bate i oblici. Stihove Dobrivoja Bate Markovića govorit će i pevati i glumiti umetnica Olivera Miljatović Radaković uz muzičku podršku autora. Do kraja dana oblačno bez padavina u Vršcu do 12 stepeni. Pratili 120 sekundi, prijatan dan. 120 sekundi, Televizija Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.